بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a upućenja koga on subhanahu ve teala pravedno ostavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolje uput uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim, na prošlom predavanju smo pokušali napraviti jedan kraći osvrt ili uvid na naše stanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, to jeste na naš odnos prema Allahu tebareke wa ta'ala, drugim riječima koliko smo Allahu pokorni, a koliko smo Allahu subhanahu wa ta'ala nepokorni. Govoreći o periodu od kad smo počeli ozbiljnije prakticirati islam pa sve do današnjih dana, citirajući izjave neki od nas kada je u pitanju odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, ispominjući neka djela koja ukazuju da naš odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala nije onakav kakav bi trebao da bude. Pa smo tom prilikom, ako se sjećate, utvrdili da je uzrok tog našeg lošeg stanja slabost imana, koja je prouzrokovala slabo ubjeđenje u nagradu koju je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za one koji mu budu pokorni u životu na ovom svijetu, i slabo ubjeđenje u kaznu koju je Allah tebareke ve taala pripremio za one koji mu budu nepokorni u životu na ovom svijetu. Tako smo nakon utvrđene bolesti govorili o jednom od najbržih lijekova za ovakvo stanje, a riječ je bilo o čestom prisjećanju na smrt. A večeras ćemo, ako Bog da inšala, govoriti o jednom drugom lijeku koji je isto tako efikasan, koji brzo popravlja čovjekovo stanje, a mnogo je važan za svakog svakog muslimana i muslimanku, svejedno bio star ili mlad, svejedno bio učen ili ne bio učen. Posebno u vremenu u kojem se nalazimo, za koje možemo slobodno reći ono što je rekao Nuh alejhi salatu vesselam u svima vama poznatoj priči, kad mu je Allah tebareke ve taala naredio da napravi lađu i da se ukrcaju vjernici u lađu, a Allah subhanahu wa ta'ala će poslati kaznu njegovom narodu, poslaće im vodu koja će izlaziti iz zemlje i koja će se spuštati sa nebesa, tako da će potopiti sve nevjernike. Pa u tom trenutku Nuh alejhi salatu vesselam govori svom sinu da se ukrca na lađu i kaže: ukrcaj se zajedno sa nama u lađu. Pa kaže njegov sin: ja ću se popeti na neko brdo pa ću se na taj način spasiti. Misluje da ne može voda doprije do njega. Pa mu kaže Nuh alejhi salatu vesselam: la asim el jeume min emrillah. Kaže Nuh alejhi salatu vesselam: danas se od Allahove kazde niko ne može spasiti. Illa mer rahim. Osim onaj kom se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. I mi kažemo danas u vremenu u kojem mi živimo, niko se ne može spasiti od fitne, od nereda, od problema u kojem su muslimani uopćeno, osim onaj kom se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. Dakle, posebno u ovom vremenu u kojem čovjek može da dođe do grijeha i da gleda nemoralne stvari, a da ne izađe iz svoje kuće nikako i da niko to drugi od ljudi ne zna.
putem televizije i putem interneta. Dok je ranije bilo puno teže da čovjek dođe do ovakvih grijeha. I bilo je mnogo teško i čovjek je na tom putu imao prepreke koje su ga nekada skroz odvraćale od tih grijeha, a nekada mu otežavale put da dođu do ovih grijeha. Međutim, kao što rekao smo, danas u vremenu u kojem živimo, mnogo je lahko čovjeku da dođe do ovih grijeha, posebno kada se osami u svojoj kući. O kojem lijeku je riječ? Riječ je o murakabi ili svjesnosti čovjeka da ga Allah subhanahu wa ta'ala konstantno posmatra. To jeste da Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što ti misliš, ono što ti radiš i zna tvoju namjeru, ono što ćeš učiniti. I Allah i da Allah subhanahu wa ta'ala zna tvoje poglede koje ti kriješ, on bacaš kad te niko ne vidi ili usmjeravaš na haram. Na ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Dakle, ukratko, da Allah subhanahu wa ta'ala zna tvoju spoljašnjost, ono što nosiš u sebi i zna tvoju i zna tvoju, to jeste spoljašnjost, ono što radi svojim dijelovima tijela, i zna tvoju unutrašnjost, ono što nosiš u sebi. U tom smislu je i definicija poznatog učenjaka Ibn Qayyima, koji je živeo otprilike prije 700 godina, kada je definisao murakabu, pa kaže da je murakaba dawamu ilmi l'abdi, wa tayaqunuhu bitila'i haqqi subhanahu wa ta'ala ala zahirihi wa batinihi. Dobro slušajte ovu definiciju. Kaže Ibn Qayyim, definišući murakabu ili ovaj osjećaj koji bi čovjek trebao da ima da ga Allah subhanahu wa ta'ala non stop prati, pa kaže, murakaba je neprestano, jeste neprestano znanje čovjeka i njegovo ubjeđenje da Allah ima uvida u njegovu unutrašnjost i njegovu spoljašnjost. Murakaba je neprestano znanje i ubjeđenje. Znanje i ubjeđenje nije isto. Neka čovjek ima znanje po pitanju određene stvari, međutim nije u nju ubeđen. Zbog toga on kaže ovdje znanje, da znaš da te Allah prati i da si ubeđen u to. I ove dvije stvari nisu iste. Velika je razlika između ove dvije stvari. Da je neprestano Allah subhanahu wa ta'ala te prati, da ima Allah uvida u tvoju unutrašnjost, to jest u tvoj nijet, u tome jesi li iskren prema njemu ili nisi, o tome voliš li muslimane ili ne, o tome zavidiš li muslimanima ili ne, o tome jesi li ljubomoran prema njima ili ne, o tome klanjaš li radi Allaha ili ne, o tome postiš li u ime Allaha ili ne, o tome jesi obavio hađ u ime Allaha ili ne, itd. itd. dalje. Radiš li za Allahovu vjeru, ima Allaha? Dakle, to su te unutrašnje stvari u koje Allah subhanahu wa ta'ala ima uvida i čovjek treba zna i da je ubijeđen da Allah subhanahu wa ta'ala ima uvida u ove unutrašnje stvari i da ima Allah subhanahu wa ta'ala uvid u spoljašnje stvari, ono što između ostalog i ljudi vide. Na drugom mjestu se spominje da je Ibn Qayyim, opisujući Allaha subhanahu wa ta'ala, to jeste da Allah zna ono što čovjek nosi u sebi, ono što javno ispoljava, pa kaže wa huwa raqibun alal khawatir wal lawahiz. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji zna ono što čovjek nosi u svojim prsima i zna ono što čovjek misli, kaže Ibn Qayyim. Pa kaže nakon toga fe kayfa bil af'ali wal arkan, a kako je onda Allahovo znanje po pitanju čovjekovih pokreta i onoga što čovjek radi. Dakle, nema sumnje da onaj koji zna ono što ti misliš i što u srcu nosiš, da je tome, al to jeste Allahu subhanahu wa ta'ala, lakše da zna ono što ti radiš. U tom smislu je također hadis, poznati hadis Džibrila, u kojem Džibril alejhi salatu wasalam pita poslanika alejhi salatu wasalam o ihsanu, definiciji ihsana, pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi wasallam da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Ako ti njega ne vidiš, Allah subhanahu wa ta'ala tebe vidi. To jeste Allah subhanahu wa ta'ala poznaje tvoju vanštinu i Allah subhanahu wa ta'ala poznaje tvoju unutrašnjost. Tako da rob
koji bude počašćen, da izgradi kod sebe ovaj osjećaj, da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala kao da ga vidi, ili da je svjestan da Allah subhanahu wa ta'ala njega vidi u svakom trenutku, takav čovjek nakon što dođe do ovog stepena ne obraća pažnju na stvorenje. Svejedno mu hvali ili ga neko ili kudi, svejedno mu je koliko će mu ljudi doći na ders i koliko mu neće ljudi doći na ders, jer želi tim djelima koja radi da se približi Allahu subhanahu wa ta'ala i želi da se njemu umili i da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli i nakon toga se ne osvrće na ostala stvorenja. Zbog toga se zovu murakabu ili zovu svijest o tome da te Allah subhanahu wa ta'ala konstantno posmatra i da zna ono što ti u sebi nosiš i ono što radiš, kaže da je ova murakaba osnova svih dijela srca. Vama je poznato da imaju da postoje dijela srca. A kaže se za ovu murakabu da je osnova svih dijela srca. Zbog čega? Zbog toga što onaj koji je svjestan da ga Allah subhanahu wa ta'ala i da zna ono što je unutar njega i ono što čovjek ispoljava, takav čovjek će se truditi, iako nije iskren, da bude iskren u svojim djelima. Takav će se truditi, iako nije bogobojazan, da bude bogobojazan. Takav će se oslanjati na Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga što zna da je Allah gospodar nebesa i zemlje, uvijek sa njim, njegovim znanjem. I takav će voditi računa o svom srcu, o ljubavi prema muslimanima, o ljubavi prema poslaniku alejhi salatu vesselam, o ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, ova murakaba je osnova svih dijela srca. Mnogo je kuranskih ajeta i hadisa poslanika alejhi salatu vesselam u kojima se spominje ova murakaba. Što se tiče kuranskih ajeta, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Bekare: وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنْفُسِكُمْ. I znajte dobro da Allah dobro zna ono što vi nosite u vašim dušama, ono što je u vašim dušama. فَحْذَرُوا, pa ga se dobro pričuvajte. Znaj dobro da gospodar nebesa i zemlje zna ono što nosiš. Sjediš sa mnom, pričaš mi jednu priču, a možda u srcu kriješ nešto drugo. Čuvaj se, jer gospodar nebesa i zemlje zna šta nosiš, kaže Allah, znajte dobro da on zna ono što nosite u vašim prsima. Pa se toga pričuvajte. Čuvaj se toga da pri sebi imaš ovu munafičku osobinu, da govoriš svojim jezikom ono što u srcima ne osjećaš. I ovo je jedna od najprepoznativijih munafičkih osobina, da munafici govore ono što nije u njihovim srcima. Pa se kaže u Kur'anu Kerimu za njih: yaqulune bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Govore njihovim jezicima ono što nije u njihovim srcima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala zna dobro ono što ti nosiš u svojim prsima, pa se pričuvaj Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju tih stvari. Na drugom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allahe la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah subhanahu wa ta'ala, nije nikako skriveno ništa ni na nebesima ni na zemlji. Allah subhanahu wa ta'ala sve zna što je na nebesima i što je na zemlji. Na trećem mjestu kaže: wala tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ani jedan list ne opadne, pazite ovo, ni jedan list ne opadne a da Allah za njega ne zna. Nijedan list sa grane ne opadne, a da Allah, gospodar nebesa i zemlje, ne zna za ta list. A na četvrtom mjestu kaže: وَكَانَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. A Allah subhanahu wa ta'ala iznad nas bdi, to jeste zna vašu unutrašnjost i zna vašu spoljašnjost. Na petom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu: اَمْ يَحْسَبُونَ أَلَّا لَا نَسْمَهُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ. Zar oni misle da Allah subhanahu wa ta'ala ne zna to što se oni sašaptavaju i što se oni tamo krijući dogovaraju? Bela. Pa Allah odgovara, kaže: Allah to 100% čuje. Allah to 100% čuje to što oni radi, što se tamo došaptavaju i dogovaraju. Zbog toga, ako se to dešava u životu, da se s nekim tamo krijući domunđavaš i tako dalje, imaš osjećaj da za to niko ne zna, znaj da gospodar nebesa i zemlje to dobro čuje.
i vidi, to mu je dobro poznato. I bilo mu je još odranije to poznato. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i ne samo da Allah to zna, wa rusuluna ladayhim yaktubun, a Allahovi izaslanici, to jeste meleki, sve to pišu. Dakle, dva dokaza protiv čovjeka. Prvi dokaz jeste Allahovo znanje, da Allah to zna i da Allah čuje. Drugi dokaz jesu meleki, Allahovi zaslanici, koji pišu sve ono što radiš, da čovjek ne bi došao na sudnjem danu i rekao možda šta je učinila mi se nepravda, otkud ovoliko loših dijela, a ja nisam to uradio. Već meleki zapisuju sve ono što radiš, dobro ili loše. U tom smislu su i riječi Allah subhanahu wa ta'ala da će ljudi na sudnjem danu reći: "Ma li hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." A šta je ovoj knjizi, reći će ljudi na sudnjem danu, ni malo ni veliko nije zapostavila. Dakle, sve je zapisano u knjizi tvojih djela. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَادِرًا, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i ljudi će naći zapisanim ono što su radili. Dakle, sve od dobra što si radio naći ćeš i sve od zla što si radio naći ćeš. Na šestom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu suri Yunus: وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ, šta god ti važno radio, وَمَا تَتْلُ مِنْ قُرْآنٍ, i Kur'an kad učiš, وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ, i sve što radite, nad vama je Allah subhanahu wa ta'ala koji to sve motri. Sve dok to radiš, imaj u vidu, dok učiš Kur'an, dok radiš nešto, znaj da gospodar nebesa i zemlje na to motri. I ako budeš imao ovaj osjećaj, nikad se nećeš umoriti kad je u pitanju rad za Allahu vjeru, nikad se nećeš umoriti kad je u pitanju ibadet, i nikad ti neće biti teško da učiš Kur'an, a kamo li da ne naučiš harfove, da ne znaš harfove i tako dalje. Već ovaj osjećaj nosi čovjeka da čovjek radi za Allahu vjeru i da čovjek ibadeti Allahu subhanahu wa ta'ala i da je neumoran na tom putu. Pa nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama." Gospodaru tvom nije skriveno ništa na nebesima i na zemlji, bilo malo ili veliko, to jest bilo nešto najmanje. "Wala asghara min dhalika wala akbar." Pa makar i nešto bilo manje od toga ili veće, sve je to zapisano u jasnoj knjizi. I mnogo drugih kuranskih ajeta u kojima se spominje da Allah subhanahu wa ta'ala bdi na svojim robovima i da zna da Allah subhanahu wa ta'ala ono što oni rade i ono što nose u njihovim prsima. Također, što se tiče hadisa poslanika alejhi salatu vesselam, došlo u hadisu za koje kaže šejh Albani da je hasan li gajrihi, da je Muaz ibn Džebel tražio od poslanika alejhiselatu vesselam da mu nešto oporuči. Pa mu poslanik alejhiselatu vesselam oporučuje najkorisniju stvar. Pa mu kaže: "U'budillaha ka'annaka tarahu." Obožavaj Allaha, Muaze, kao da ga vidiš. Nema bolje oporuke. Zbog čega? Zato što čovjek, ako mu Allah subhanahu wa ta'ala pomogne da izgradi kod sebe ovaj osjećaj, nakon toga će čovjeku sva ostala dobra djela biti lahko i čovjek će lako ostaviti ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. U drugom hadisu koji bilježi Buhari i Muslim stoji da je poslanik alejhi salatu vesselam pitan o ihsanu, pa je rekao poslanik alejhi salatu vesselam da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. A ako ne možeš da ga obožavaš kao da ga vidiš, onda ga obožavaj znajući da on tebe vidi. Onda ga obožavaj znajući i ubjeđenjem 100% da Allah subhanahu wa ta'ala tebe vidi. Također u poznatom hadisu koji bileže Buhari i Muslim, u kojem kaže poslanik alejhi salatu vesselam da će Allah subhanahu wa ta'ala staviti sedmoricu u hlad kada drugog hlada ne bude na sudnjem danu osim Allahovog hlada, pa se spominje prvi čovjek, pravedni vladar. Drugi čovjek jeste momak koji se odgojio u islamu, treći čovjek koji je voleo, čije srce vezalo za mešći, za džamiju, četvrta, dva čovjeka koja se volilo ima Allaha, radi toga se sastajala i radi toga se rastajala, peti je onaj koga je pozvala lijepa i ugledna žena da počini sa njom zinalog, pa on rekao: "Ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala." Šesti čovjek koji udjeljuje,
čija desna ruka udjeljuje na Allahovom putu, a lijeva zato ne zna, to jeste skriva ono što udjeljuje na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala. I sedmi čovjek je onaj koji kada se osami, dakle nema nikog sa njim, on sam pusti suze pred Allahom, subhanahu wa ta'ala, svjestan da ga Allah, subhanahu wa ta'ala, gleda i da ga Allah, subhanahu wa ta'ala, nadzoriše. Ako pogledamo ovaj hadis poslanika, alejhi salatu wasalam, vidjet ćemo da su ove tri zadnje kategorije, možemo dodati još ovu drugu, ovog mladića koji je porastao u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, njega i ove tri zadnje skupine, ako razmislimo o njihovoj situaciji i zbog čega su oni dobili ovu veliku nagradu Allah subhanahu wa ta'ala, da na sudnjem danu kad se sunce spusti milju iznad glava ljudi, da u ovom teškom trenutku, dan koji će trajati 50.000 godina, u ovom teškom trenutku Allah subhanahu wa ta'ala dao ovu nagradu ovim ljudima. Pa ako pogledamo ove četiri vrste ljudi, vidjet ćemo da je zajednička osobina ako njih bila to što su bili svjesni da je Allah subhanahu wa ta'ala posmatra. Nemoguće je da mladić pored svih ovih izazova na ovom svijetu ostane na pravom putu, da se pokorava Allahu i da izbjegava ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, osim da je svjestan da ga Allah subhanahu wa ta'ala konstantno gleda. Mladić koji je svjestan ove stvari, on će za Allahu pomoć sačuvati u ovom teškom vremenu fitne. Također čovjek kojeg je žena lijepa i ugledna pozvala da počini blud. Šta je spriječilo ovog čovjeka i šta je pomoglo ovom čovjeku da kaže toj ženi kad nikog nema od ljudi, kad on može da počini taj blud? Šta je spriječilo tog čovjeka da kaže toj ženi: ja se bojim Allah subhanahu wa ta'ala? To što je čovjek bio svjestan da ga Allah subhanahu wa ta'ala posmatra. Također ovaj čovjek koji je udaljivo na Allahovom putu i skrivao sadaku, zbog čega je to radio? Zato što je bio ubeđen da ga Allah subhanahu wa ta'ala vidi i da Allah subhanahu wa ta'ala zna da on to što radi, i nije mu bilo potrebno da iko više zna od Allahovih stvorenja. Također ovaj zadnji koji se osamio pa zaplako, šta ga je natjeralo da zaplače? Nema ljudi pored njega. Nema da se pretvara ili ko što je stanje na noćnom namazu kod nas, pa počne imam da plaće ili ni oko njega, pa nakon toga svi plaću, ne znaju što plaću. Znaju da neko plaće, pa ajde svi ćemo plakati jedan put. Nije bila takva situacija, nego se čovjek osami iz straha i svjestan da gospodar nebesa i zemlje posmatra i pusti suzu, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala podario ovu veliku nagradu, ovaj hlad na sudnjem danu, zbog te njihove svijesti da je Allah subhanahu wa ta'ala posmatra. Kada je ova murakab u pitanju, vrijedno je još da napomenemo dvije stvari. Prva stvar, da čovjek mora imati ovu svijest da ga Allah subhanahu wa ta'ala posmatra i da zna ono što on radi i što nosi u sebi prije nego što čini neko dobro djelo. Prije nego što hoćeš uraditi neko djelo, moraš da imaš ovaj osjećaj pri sebi. Prije svega, da vidiš imaš li ti ikako nijeta prilikom činjenja tog dobrog djela. Jer se nekad desi da čovjek nema nikakav nijet, ima neke navike, zna to mu je navika i radi te stvari svaki dan, a nema nikakav nijet. Ili ako imaš nijet, da vidiš kakva je ta namjera. Je li to ime Allah subhanahu wa ta'ala ili je to ime dunjaluku, ime nekog drugog, u ime para, u ime položaja i tako dalje. Mora čovjek ovoj stvari da vodi računa prije nego što učini neko djelo. Ako radiš za Allahu vjeru, ako širiš davu, ako dijeliš CD, ako daješ i tako dalje, mora prije toga da samog sebe pitaš, da kažeš: imam li ja nijet za ovu stvar koju radim ili nema. Ili ako imam nijet, što ja ovo radim? Je li ja ovo radim da uzdignem neku organizaciju koja zove Put sredine, ili ja ovo radim u ime Allaha, želim da dostavim ovim našim muslimanima koji ništa ne znaju o vjeri, da im dostavim neku knjigu, da im dostavim neki CD i tako dalje. Mora čovjek samog sebe da upita, jer se nekad desi da čovjek provede veliki dio svog života radeći za Allahovu vjeru, a pri tome ili nema nijeta ili mu nijet neispravan. I čuvaj se od toga da budeš poput svijeće koja drugima osvjetljuje, a sama se topi. Već gledaj da ti imaš koristi od tih djela koja radiš i za koja se zalažeš. Prenosi se da je veliki islamski učenjak iz generacije tabiina po imenu Hasan al-Basri rekao:
Kada hoćeš nešto da uradiš, pogledaj u svoju namjeru, u svoj nijet. Pa ako ima Allaha, uradi to. A ako nije, onda se ostavi toga. Pogledaj, ako ima Allaha, uradi to. A ako nije, onda se ostavi toga. Ko od nas ili koliko od nas pita sebe prije nego što radi neko dobro djelo, da li je ovo radi Allaha ili radi nekog drugog? Malo ljudi, malo, da ne kažemo skoro niko, slabo ko razmišlja o tome, vala radim li ovo ima Allaha, pa hajde uradim, ili Boga mi ovo nije ima Allaha, ja ovo radim isključivo u ime ljudi, ja ovo neću da uradim. A mi možemo da dodamo i da kažemo, ako osjećaš da u ime ljudi, bori se da promijeniš taj srčani nijet. Bori se da promijeniš taj srčani nijet, dakle da nateraš svoje srce, da nateraš svoju dušu, da to dotično djelo uradi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I druga stvar, kada je ova murakaba u pitanju vrlo bitna, da je čovjek svjestan ove murakabe, to jeste Allahovog prisustva, i da ga Allah gleda i da zna ono što nosi u srcu dok čini neko djelo. Pa kada klanjaš, potrudi se da si svjestan, da te Allah subhanahu wa ta'ala vidi i da Allah subhanahu wa ta'ala poznaje tvoje srce i da Allah subhanahu wa ta'ala zna ono tvoje učenje, ili to alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ili je to alhamdulillahi rabbil alamin, zna i to da Allah zna. Pa klanja jedan namaz samo da si svjestan da te Allah gleda i da poznaje tvoje srce i zna tvoju prisutnost u namazu, a klanjaj drugi namaz formalno kao što se inače klanja, pa vidi razliku između ta dva namaza. Također, kada je zikr u pitanju, kada zikriš, da si svjestan da te Allah gleda i da Allah čuje to što izgovaraš, zar te nije sramota da vidiš spalno? Jel te sramota? Jel te sramota od Allaha, gospodara nebesa i zemlje, koji ti je naredio da ga tako obožavaš, da govoriš subhanallah, jel te sramota to da radiš? Jesi li svjestan ko te sluša? Uzmi prisutnog srca zikri i vidjet ćeš kakve razlike između ova dva zikra. Na tvoje srce, ne na nekog drugog, nego na tvoje srce. Zbog toga upozoravamo po džamijama ove mujezine da ne diktiraju ljudima neki tempo koji niko ne može izdrži. Nego zikrite i bojite se Allah subhanahu wa ta'ala, zikrite polako, izgovarajte subhanallah, subhanallah, subhanallah. To je zikr. U hadisu došlo vjerodostojno da kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ko 33 put kaže subhanallah i 33 put kaže alhamdulillah i 33 puta kaže Allahu ekber, nije rečeno Allahu ekber, Allahu ekber, nego Allahu ekber, i završi 100. put kaže la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in kadir, biće mu oprošteni grijesi pa makar bili poput morske pjene. Zbog čega sebi dozvoljavaš da gubiš ovu nagradu? Svejedno što na ovakav ružan način zikriš, ili možda zbog toga što imaš neka preča posla, ili da sa mnom razgovaraš. Nema šta sa mnom da razgovaraš nakon namaza dok ne završiš ovaj zikr. Bolje ti je ovaj zikr da zikriš nakon namaza, da postigneš ovu nagradu, nego da s nekim razgovaraš i da rešavaš pod navodnim znacima neka pitanja islama i muslimana. Također, kad je u pitanju udjeljivanja na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala, da budeš svjestan da te Allah gleda kad udjeljuješ i da si iskren u tome, i to će ti biti uzrok ulaska u džennet. Dok s druge strane, ako ne budeš toga svjestan i ne budeš iskren, završit ćeš u džehennemu. U poznatom hadisu svima nama da će Allah subhanahu wa ta'ala potpali džehennem sa tri vrste ljudi. Potpali džehennem sa tri vrste ljudi. Prvi je čovjek koji je učio i podučavao ljude, pa će se pitati zbog čega je to radio, pa će mu se reći da je to radio ima Allah, pa će mu se reći lažeš. Ti si to uradio da ti se kaže ti si učen, maša Allah, ti znaš i tako dalje. Pa su ti ljudi to rekli na dunjaluku. I bit će ovaj čovjek bačen u džehennem, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Nakon toga će doći sa čovjekom koji bude udjelivo na Allahom putu subhanahu wa ta'ala, pa će se isto tako pitat šta je uradio sa svojim imetkom, pa će reći da je udjelivo na Allahom putu, pa će se reći lažeš.
ti si udjelivao da se kaže kako si darežljiv, pa će taj čovjek baciti u džahnem. Tako će se isto učiniti sa muđahidom na Allahom pute barake o teala. Isto tako će biti upitan zbog čega se borio. Pa će reći da u ime Allah, pa će mu se reći lažeš, borio se da se kaže mašala kako si hrabar. Pa će biti bačen u džahnem. Tri najvrednije stvari na dunjaluku koje čovjek može da posjeduje. Život koji je svakom drag. Uložio ga pod navodnim znacima na Allahom putu, to je bilo razlog da uđeš u džahnem. I metak, nešto što je skoro najdrže insani, od čega se čovjek teško odvaja. Ima ljudi, moraš mu život uzeti, moraš mu uzeti, ne znam ti šta, ali i metak ne diraj. Udjelivo na kraju džahnem. Čovjek kojem Allah subhanahu wa ta'ala dao šerijatsko znanje, također. Zbog toga u ovom hadisu je velika pouka. Ovom zadnjem. A to je da nekad, ako čovjek ne vodi račun unutrašnjim djelima, djelima srca, to može biti gore, nego da čovjek nekada čini i grije svojim spoljašnjim dijelovima tijela. A dokaz je ovaj hadis. Bole srca samo po pitanju iskrenosti. Uzrok da zaglaviš u džahennem. Iako si udjelivo, iako si podučavao i govorio ljudima o islamu, iako se borio na Allahov put, subhanahu wa ta'ala, zbog toga nemoj nikako da vas obmane vanjština. To jeste što se vanjštinom čuvaš od grijeha, a svoj unutrašnji dio si zapostavio. Pa ne vodiš računa o djelima srca, čuvaj se toga. Već vodi računa o djelima srca, koja su također bitnija od spoljašnji. Zbog čega? Zbog toga što su na osnova. I kad su djela srca kod insana ko treba, lahko je tome čovjeku da klanja i lahko je tome čovjeku da posti i lahko je čovjeku da radi bilo s koju stvar koju Allah subhanahu wa ta'ala naredio i da se kloni bilo kojeg drugog harama. Zbog toga je ova murakaba, ova svijest da Allah subhanahu wa ta'ala vidi čovjeka u svakoj situaciji i da Allah zna ono što nosiš u svom srcu i da Allah zna ono što ispoljavaš svojim dijelovima tijela, mnogo bitna kad je u pitanju popravljanje čovjekovog odnosa prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Siguran sam da čovjek koji je svjestan ove stvari, da se njegovo stanje prema Allahu u sekundama popravlja. U sekundama čovjek koji stane samo nekoliko sekundi i razmisli o ovoj stvari, kad stane namazu, i zna da ga Allah gleda, taj namaz je drugačiji, odmah je drugačiji, automatski. Ne treba ti ders prije toga sad vremena, uopšte. Samo stani, stojim pred gospodarom nebesa i zemlje, Allahom koji je sve stvorio, on zna, vidi me i zna moje srce. I zna moje učenje. I bujrum uđi u taj namaz. A uđi u namaz, formalno, znaš, akšam, Allahu akbar, završao. Pa će vidjeti koja razlika između ova dva namaza, molim Allah subhanahu wa ta'ala, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nas vede u džennet sa poslanikom alejhi salatu salam, sa dobrima, sa šehidima, sa učenima. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva džehennemske vatre. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva džehennemske vatre. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da vas danas sačuva džehennemske vatre. Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi za vaše prisustvo i slušanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.